Prevoznici međunarodnog transporta koji nisu mogli preći granicu sa licencama Ministarstva saobraćaja i veza Republike Srpske od juče prelaze većinu graničnih prelaza. Prema posljednjim informacijama, prelaz im je onemogućen samo na graničnim prelazima u Brčko distriktu. Ministarstvo će od sutra od vlade tražiti da pozove BH ministarstvo da omogući rad prevoznicima sa važećim entitetskim licencama i stavi van snage sporni pravilnik o uslovima izdavanja licenci. Iako je i prije zvaničnog zahtjeva za odgodu primjene pravilnika o licenciranju prevoznicima iz Republike Srpske omogućeno da granicu prelaze sa licencama Ministarstva saobraćaja i veza Republike Srpske, prevoznici kažu da se i dalje suočavaju s neprijatnostima. Pušteni su prevoznici, idu na put s tim što se licence izdate od Ministarstva saobraćaja i veza kopiraju, navodno pod nekim prijetnjama da će se pisati prijave da li hoće ili neće, mislim da nema od toga ništa. Problem licenciranja vozača za međunarodni transport traje od 2010. godine. Od prevoznika iz Srpske traži se da po licence idu u Sarajevo, iako je pravilnikom predviđena i Banja Luka, ali nikada nije uspostavljen informacioni sistem između dva grada koji bi to omogućio. Predviđeno je i da pravilnik ne stupi na snagu dok taj problem ne bude riješen, ali radna grupa nijednom nije zasjedala. Zbog toga, posljednjih 6 godina resorno ministarstvo svakih 6 mjeseci traži odgodu primjene pravilnika. Posljednja je istekla 1. januara. Mi svakako moramo insistirati na ovoj odgodi i do sada je to bio period do 6 mjeseci. Ali to je sasvim dovoljno period da ova radna grupa o kojoj mi pričamo, koja se nažalost nije sastala ni jednom, a postoji, odradi svoj dio posla i da se ponovo za 6 mjeseci ne desi ponovo ista situacija. Prevoznici ističu da su im licence potrebne samo za prelazak BH granice, jer ih kasnije niko u Evropi više ne traži. Sa druge strane, vakum koji se stvori od isteka jedne do donošenja nove odgode stupanja na snagu pravilnika i višečasovno čekanje na granici nanosi veliku štetu ne samo prevoznicima, nego i privredi uopće.